Višegodišnja uspješna saradnja kompanije Inmold i Fakulteta za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu nakon potpisivanja ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji na polju dualnog obrazovanja krunisana je i poklonom u vidu mašine za brizganje plastike kao i sve prateće opreme koju je ova uspješna požeška kompanija darivala Kraljevačkom fakultetu. Na svečanoj sednici povodom obeležavanja dana fakulteta direktoru kompanije Inmold Goranu Jankoviću dodeljena je plaketa u znak priznanja i zahvalnosti za dugogodišnju saradnju i doprinos razvoju fakulteta. Drugo, čestitam godišnjicu fakulteta, sve ove godišnjice u stvari najviše, vam poželim mnogi niz još godine rada sa studentima, uspješnog rada, uvećanje fakulteta koje nismo gledali da pomogne nešto što će pomoći profesorima da možda u nastavnom nekom procesu, ali u svemu tome će to više pomoći nam nego njima, jer će studenti koji ovdje rade biti u kontaktu sa nekom konkretnom tehnologijom, opremom i kad dođu u privredu i kod mene također, znači, preći se snaci, krenuti rade i razumjet će taj posao koji treba raditi. Napomenuo bih da sam u mojoj firmi ima oko 100 mašinskih dijela, stalno što nešto menja, bila gore da se menja se. I najveći deo tih studenta su se Kraljevačkog univerziteta, ima i sa drugih Kraljevačkog možda posle toga i se svaki drugi pa nekoliko. Predstavnici fakulteta iskazali su ovom prilikom veliku zahvalnost kompaniji Inmold. Mašina koju su dobili svakako će podići kvalitet praktične nastave na fakultetu na viši nivo, a nadaju se da će ovo podstaći i ostale kompanije, jer su kvalitetni mladi kadrovi zajednički cilj i fakulteta koji ih školuje, ali i firmi gde će to stečeno znanje kasnije biti primenjivano. Ćemo dobiti priliku da naši studenti rade nešto što će kasnije raditi u praksi, tu će dobiti priliku da na završnim godinama rade diplomske master radove, da prave neke delove, a ujedno nadam se da će ih sama kompanija imati koristi jer će dobiti inženjere koji su obučeni za ono što treba da rade. I ono što sam htio da istaknem jeste da u ovom slučaju taj predlog nije bio od strane našeg fakulteta, već je ta inicijativa bila od same kompanije, što nam je posebno drago. I nadam se da ćemo tu saradnju uspjeti da proširimo i da možda postaknemo još nekog od predstavnika privrede iz našeg okruženja. Mi školujemo naše studente da bismo u stvari zajedno sa predstavnicima privrede bili na tom zajedničkom zadatku da proizvodnjom i radom sa privredom faktički omogućimo razvoj naše zemlje. Studenti Mašinskog fakulteta u Kraljevu redovno dobijaju priliku da se upoznaju sa pogonom kompanije Inmold, ali i svim proizvodnim procesima koji ih čekaju u budućnosti. Svi zainteresovani mladi ljudi, najpre kao stipendisti, a zatim i kao diplomirani inženjeri, dobijaju mogućnost da, pored sticanja dodatnih znanja, u Inmoldu zasnuju i svoj radni odnos. Počeli smo pre 4-5 godina da imamo i stipendiste, opet sve mašinske inženjeri, i oni su studenti Kraljevačko, vidim da su vam prospektu među boljima, tu je manje sa velikim prosjecima, što je ovako veoma drago, i da u studenta tako iz mašinskog fakulteta. Prije 12 godina smo počeli sa dualnim obrazovanjem srednjoškolaca, a posle kao dobro iskustvo srednjoškolaca, to smo proširili na visoko obrazovanje. Imamo odličnu saradnju, samo hvala vam na tome. Također imamo disciplinarnu odličnu saradnju sa Univerzitetom u Beogradu. Koliko možemo, radimo na tome da olakšamo neki posao koji mi treba da u organizacijama. Sve silno da i ti ljudi koji dođu kod nam bude, da nam budu prije da se ukope, da počnu da rade konkretne stvari, to je jedino nešto što interesi moje firme i vas. Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu ove godine obeležio je 62 godine početka univerzitetske nastave, 40 godina pravnog lica, kao i 35 godina samostalnog rada, a sama svečana sednica bila je prilika da se ukaže na aktivnosti i rezultate ostvarene u prethodnoj školskoj godini. U ovoj godini, koju možemo da kažemo da je bila uspešna školska godina, upisali smo 19 i nešto, skoro 20% više studenta nego u prethodnoj godini. Imamo standardni onaj broj diplomiranih kako na studijskom programu mašinsko inženjerstvo, tako i na građevinskom inženjerstvu i prve diplomce na studijskom programu inženjerstvo zaštite na radu. Moram da kažem da je prethodna godina bila uspešna i u
pogledu saradnje sa privredom, potpisali smo dosta tih ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji koji obuhvataju plaćene stipendije za naše studente kao i stručne prakse koje mogu da obavljaju tim firmama. Mogu i da kažem i da smo naš poslovni prostor, odnosno prostor za studente, uvećali za još dve učionice gde je jedna od 50 mesta, što će nam značajno olakšati održavanje nastave u ovoj školskoj godini. Ovo što je plan sada jeste da pokušamo da napravimo takozvani kutak za privredu i ovo što je, smo dobili donaciju od kompanije Inmol da to proširimo, da vidimo šta bi još moglo i sa privrednicima iz našeg regiona ovdje da proširimo. Mislimo da to zaista akcija koja je vredna pažnje i da napomenem da je ona kao ideja došla od same kompanije Inmol. Pored rezimiranja dosadašnjeg rada na svečanoj sednici povodom obeležavanja dana fakulteta, uručena su i priznanja najboljim studentima kao i pojedincima i organizacijama koje su doprinele uspešnom radu fakulteta u protekloj školskoj godini.